Poštovani gledalci BN televizije, dobroveče. Ovo je emisija Puls. Večeras govorimo o ekonomskim temama. Govorimo o tome čekaju li nas bolji ili gori dani. Naš sagovornik večeras tim povodom profesor dr. Aleksa Milojević. Gospodine Milojeviću, dobroveče i dobrodošli. Dobroveče i vama i gledalcima. U jednoj rečenici, šta očekujete, bolje ili gore dani? Gore. Gore, ali to nisu, da kažem, pesimističke prognoze. To su jednostavno rezultati jednog sagledavanja, nekih trendova i bilo bi dobro i smisao i ovog razgovora je da se iznoseći istinu pokuša zaustaviti dalje propadanje. Da tu sada stavimo tačku, da vidimo reklame pa o tome opširnije u toku emisije. Hvala vam puno. Idemo na EPP. Vrhunski kvalitet i prepoznatljiv ukus vaših omiljenih domaćih proizvoda. Vitalija, Pavlaka i Mileram. Vitalnost za svaki dan. Vrijeme je za rastanak. Mi nemamo budućnosti. Moraš da ideš. Ovo je kraj. Sad stvarno zbogom. Moj dragi prijatelj. Zbogom. Ne bacaj svoj stari telefon, zamijeni ga za novčani bonus koji trošiš na minute, poruke i internet. Izaberi telefone iz Postpaid kolekcije, recikliraj i profitiraj. Mtel. Imate prijatelje. Vi imate pravo na snove. Mi imamo znanje da vam ih ispunimo. Vrhunska proizvodnja kuhinskog, kupatilskog i ostalog nameštaja za vaš dom. Tesla Modriča. Svi u CM za vikend. U petak, subotu i nedjelju više od 3000 odabranih artikala sniženih 30% očekuje vas u vašem najbližem CM-u. Odabrano za vas. CM. Gospođa Tašta. Znači 13. Da, 13. Da, 13. Jednom nije dovoljno. Loto izvlačenja 2 puta nedeljno, utorkom i petkom. Igrajte Loto utorkom i petkom. Fond za sedmicu 500.000 evra. Učinite nešto za sebe i svoje zdravlje. Dobrodošli u Banju Vrućicu, banju sa 100-godišnjom tradicijom. Iskusite blagodeti naše termomineralne vode. Čekaju vas predivna priroda, parkovi i staze za šetnju. Banja Vrućica, u srcu prirode. Maksimalan kvalitet. Maksimalna ušteda. Maksimalna snaga. Maksimalan vijek motora. Benzin Euro 5 Gold. Pratite emisiju Puls. Vaš i naš gost, profesor dr. Aleksa Milojević. Gospodine Milojeviću, razgovarat ćemo o onome što ste natuknuli kao ono što bi trebalo da bude okosnica ovog našeg razgovora, da naprosto večeras ne govorimo ni o pesimizmu, ni o optimizmu, nego naprosto o mogućim rješenjima izlaska iz ove situacije. Međutim, na početku mi moramo reći i konstatovati da je običan čovjek, prosječan građanin ove zemlje, prilično zbunjen. Sa jedne strane imamo upozorenja vas ekonomista da je ekonomska situacija izuzetno loša, da nam prijeti, kako recimo vi kažete, dužničko ropstvo, da nam prijeti bijeda. S druge strane, imamo uvjeravanja iz vlasti da mi u stvari ne živimo tako loše kako se to želi predstaviti. I sada, naravno, svako od nas najbolje zna kako živi, ali se sa stanovišta, dakle, tih pokazatelja koji bi trebalo da pokažu stanje u jednoj državi, pa stanje u entitetu, postavlja pitanje gdje smo mi danas? Da li smo na korak od dužničke krize ili smo naprosto u nekoj situaciji koja nam ostavlja komoditet još za neko izvjesno vrijeme, hajde da kažemo koliko toliko bezbrižnog življenja?
Znate, vrlo je teško do istine. A našto u današnje vrijeme, kad su interesi koji su na sceni toliko prekrili, napravi jedan debeo sloj, da se do istine vrlo teško dolazi. Na koje interese mislite? Vidite, Evropska unija i naša nemoć da definišemo svoje interese i da sa svojim interesima idemo u međunarodne integracije. O Evropskoj uniji postoji dva paralelna govora. Jedan je politički, ovaj dnevni, koji je pun optimizma o tome da ćemo biti svi sretni i svi bogati u Evropi. Samo treba da u nju uđemo, a niko ne kaže kako ćemo biti bogati. Kako ćemo biti bogati ako ništa ne proizvodimo? Može se biti bogat bez proizvodnje, ali to je interes politike koji gura jedan projekat, a drugi paralelan govor koji se ne čuje u javnosti, to je govor nauke, koji su odmah, čim je bilo govora o ovakvoj Evropskoj uniji, o Maastrichtu, izgovorili riječi koje kod nas se skoro ne smiju izgovoriti, a to je da je to nastavak hladnog rata, da je to genocid nad malim narodima, da je ovo gore od fašizma i da će ovaj projekat vrlo brzo propasti, da komunizam je izdržao 50 godina, to su ljudi rekli još prije 15-20 godina, da ovaj projekat Evropske unije, odnosno globalizma evropskog, neće izdržati ni onoliko koliko je izdržao komunizam, a da će posljedice propadanja biti takve da je strašno to i čitati kad ljudi kažu da bi to moglo da bude opšti darmar, da bude svi protiv svih, jer ovaj globalizam je ušao u imovinu, ušao u sudbinu ljudi. Komunizam je propao jednostavno zbog toga što je svaki narod ostao pri svojim resursima, ostao je pri svojim bogatstvima, pri svojim preduzećima, ništa nije propalo. A ovdje je sve propalo. Uništene su privrede, kupljena prirodna bogatstva, ušlo se u velike međunarodne ugovore koji će se štititi i to će sve morati jednom da izađe na vidjelo. Znači, jedan projekat koji očito ne pokazuje svoju snagu i mi vidimo i sada kad svi su ustali na noge da ga spašavaju, a ovi drugi ljudi kažu da je to nemoguće spasiti, da jednostavno to je pogrešan projekat. Mislite na projekat Evropske unije? Projekat Evropske unije, problem Maastrichta, jer Evropska unija, ideja evropskog ujedinjenja je stara dugo, zbog toga što su u Evropi mali narodi koji su upućeni jedni na druge, to je mozaik malih naroda i dugo je živjela ideja konfederalizma, znači da se postepeno delegiraju određena neka pitanja na nivou Evrope i da svaki narod zadrži svoj neki identitet i svoju sposobnost da upravlja, a onda je došao Maastricht, došao je euro, došla je Unija koja je okupaciona sila, koja ne dozvoljava pojedinačnim narodima da upravljaju svojom sudbinom. Vi kad nemate svoju valutu, kad primite tuđu valutu, monetarna politika, novac je ključ ekonomije. Ako nemate tu mogućnost, vi morate da propadate. I događa se ovo što se događa, da obzirom da je euro, da kažem, jedno zajedničko dobro, onda svi nastoje da uđe u deficite da bi te svoje deficite prebacili na drugog. I počela je trka u deficitima. I ljudi su se bezglavo zaduživali, niko skoro ništa ne proizvodi, zadužuje se i došli smo do ovdje dokle smo došli. Znači, to su ljudi predviđali. Znači, da euro kao kompozitna valuta, kao nosilac Evropske unije, ideje Evropske unije je pogrešan i ne može da preživi. Nama je spriječeno malim narodima da ponovimo razvojni put razvijenih. Šta bi to podrazumijevalo razvojni put razvijenih? Sve su zemlje, ove današnje razvijene, odgojile svoje privrede na vrlo velikim carinskim zaštitama, na vrlo velikim monetarnim zaštitima preko određivanja kurseva i tako dalje, na kvotama i tako dalje. Znači, stalno se mala privreda štitila od velike privrede. I kako su izrastale, kako su se ujednačavale, one su se postepeno otvarale. Nama je Evropska unija
donijela da male nerazvijene zemlje moraju da otvore granice i da jednostavno ti mastodonti, ti multinacionalne korporacije, da jednostavno samelju te male nerazvijene privrede u sitni prag. I onda se nama sada natura ideja o tome kako su mala i srednja preduzeća naša šansa, a u isto vrijeme dok se nama to politički natura i daju čak podrška malim i srednjim preduzećima, to dotle ubrzano rastu krupna preduzeća na zapadu. Znači, jedno se radi kod svoje kuće, a drugo se preporučuje ovim manje razvijenim zemljama. Da, ali objektivno se postavlja pitanje da li male zemlje, kao što smo mi, da li imaju ljudske, tehničke, tehnološke, kako god hoćete, potencijale za ta velika preduzeća i velike kompanije? Znate koja smo mi bili sila prije rata ekonomska? Da na međunarodnim tenderima nisu mogle sada ove neke korporacije iz zapadne Evrope da konkurišu Energoinvestu i ostalo. Mi smo uzimali poslove na Bliskom istoku od Siemensa, od svih drugih korporacija. I znači nije istina da mali narodi ne mogu. Mali narodi tekako, mali su narodi, svi su evropski narodi mali narodi. To znači postoji jedna potpuna, da kažem, ekonomska demagogija. Mala i srednja preduzeća. Kad bi troškovi proizvodnje bili isti i u malom i u velikom preduzeću, ne bi bilo ekonomije, mi bi još živjeli u prvobitnoj zajednici. Suština ekonomije je krupno preduzeće, jer u krupnom preduzeću troškovi pojedinci opadaju. Znači, to su elementarne ekonomska znanja koja se negiraju i koja se na neki način nasilno uvede se privatizacija, nasilna, uništi se privreda i ono što u Svetom pismu piše da bi vladao narodom, moraš ga baciti u blato. Znači, prvo ga moraš osiromašiti, a onda sa njim vladati. I pogledajte, ovo što govore da li je Evropska unija hladni rat, pa pogledajte da je to bio pohod na istok i da su sve istočnoevropske zemlje potpuno ekonomski podlegle. Nemaju i friziranje podataka. Naprimjer, ja već godinama pokušavam da stavim do znanja da je naš društveni proizvod potpuna nerealnost. Kada kažete naš društveni proizvod, na čiji društveni proizvod mislite? Ili Republike Srpske ili Bosne i Hercegovine, svejedno. Dobro, znači sad prelazimo na domaći teren. Ali hajde da podvučemo ovu priču sa Evropskom unijom. Da li kada ste sve to rekli, u stvari vi smatrate da Bosna i Hercegovina ne treba da žuri prema toj Evropskoj uniji? Ne, ja mislim da nije trebalo ni da ide u Evropsku uniju. I pogledajte, svi veliki ekonomisti su bili jako skeptici. Naprimjer, u Sloveniji su veliki ekonomisti bili skeptici prema ulasku Slovenije u Evropsku uniju. Znači, Evropska unija ne dozvoljava da svaka zemlja sa svojim mogućnostima, sa svojim stepenom razvijenosti razvija vlastitu privredu, nego se pravi isti kriterij i za krupne i za sitne privrede, odnosno za razvijene i nerazvijene. To nije isto. Nije isto biti siromašan i bogat. Nije isto biti mali i veliki. To znači, ove male zemlje, sada velike ekonomije, su bile nedavno vrlo nerazvijene, ali su se štitile. Znači, Evropska unija provala granica, otvaranje slobodnog tržišta. Ništa tako uspješno ne uništava ekonomije kao slobodno tržište. Da li je za ekonomsko stanje u kojem se nalazi Bosna i Hercegovina, odnosno Republika Srpska, onda u stvari krivac upravo Evropska unija i da li ta vaša priča sada amnestira od odgovornosti one koji su nas vodili proteklih godina? Ne, ja mislim da ne. To samo govori da mi nismo bili u stanju da definišemo vlastite projekte, vlastite interese i da sa vlastitim interesima i projektima idemo u pregovore sa Evropskom